Od početka godine u Srbiji 47 osoba obolelo od morbila, najviše ih je bilo u Smederevu 42, slede Novi Sad sa troje i Beograd sa dva slučaja. Ističe epidemiolog dr. Nebojša Pohucki i napominje da je vakcinalni obuhvat niži u odnosu na sve prethodne godine, zbog čega postoji mogućnost da se bolest pojavi kod nas. Prema podacima od prošle godine, svega 87,8% dvogodišnjaka primilo je MMR vakcinu, dok je situacija nešto bolja kod uzrasta od 7 godina i iznosi 90,2%. Što je daleko manji broj nego posljednjih godina, kad je obuhvat bio blizu 95%, koliko je inače potrebno da bi došlo do stvaranja i održavanja takozvanog kolektivnog imuniteta. Ukoliko pak posmatramo decu u 7. godini života, znači to su deca koja se upisuju u prvi razred osnovne škole, ovdje je obuhvat po pravilu nešto veći i on je za prošlu godinu iznosio 90,2%, što je opet daleko niže nego što je bilo prethodnih godina, kada je ovaj broj bio iznad 95%. Iako nedovoljan za kolektivni imunitet, vakcinalni obuhvat u našem okrugu i dalje je bolji u odnosu na republički prosjek, dodaje sagovornik. Podaci za Severno-Bački okrug su bolji i u drugoj i u 7. godini života i to za Republiku Srbiju ovaj obuhvat je iznosio tokom prošle godine svega 74,8%, dok u Severno-Bačkom okrugu 87,8%, a ukoliko posmatramo obveznike u 7. godini života, tu je za teritoriju naše republike obuhvat iznosio 85,8%. Niši vakcinalni obuhvat posljedica je nekoliko faktora, pre svega antivakcinalnih lobija kao i epidemije koronavirusom, zaključuje dr. Pohucki. Aktivnosti takozvanih antivakcinalnih lobija koji već nekoliko godina unazad plasiraju netačne informacije o opasnosti vakcina generalno, a pre svega o tome da je naročito opasna vakcina MMR, što svakako nije tačno, jer ovu vakcinu koristimo već više od 50 godina u nizu zemalja sveta. Vakcinisano je više milijardi obveznika, ne sa jednom nego sa dve doze. Iskustva su zaista fantastična, jer primjenom ove vakcine idemo postepeno prvo ka eliminaciji, a potom i ka eradikaciji ne samo morbila, nego mumsa i rubele. U narednom periodu se očekuje vakcinacija propuštenih generacija, a novina je i da od prošle godine sedmogodišnjaci umjesto tri vakcine dobijaju dve. Revakcinu MMR i tetraksin koji čuva od difterije, tetanusa, velikog kašlja i dečje paralize.